Pozdrav narode, ja sa kanala Sve o svemu i danas vam predstavljam top 10 najplaćenijih fudbalera sveta. Pre nego što pređemo na fudbalere, želim samo da vam kažem da ako nije problem ostavite like i subscribe kako bi uživali u narednim klipovima. Krećemo od 10. mesta. Na 10. mestu Yaya Toure, igra za Manchester City, sedmična zarada mu je 240.000 funti, godišnja 12,5 miliona funti. 9. je Sergio Aguero, također nastupa za Manchester City, sedmična zarada 241.000 funti, godišnja nešto više od 12,5 miliona funti. 8. je Zlatan Ibrahimović, nastupa za Manchester United, sedmična zarada mu je 250.000 funti, godišnja 13 miliona funti. 7. je Wayne Rooney, također nastupa za Manchester United, sedmična zarada 260.000 funti, dok je godišnja 13,5 miliona funti. 6. Graziano Pele, Shandong Luneng, sedmična zarada 260.000 funti, godišnja 13,5 miliona funti. 5. je Neymar, igrač Barcelone, sedmična zarada 289.000 funti, godišnja 15 miliona funti. 4. je Paul Pogba, igra za Manchester United, sedmična zarada 290.000 funti, godišnja nešto više od 15 miliona funti. 3. je Hulk, igra za Shanghai Sipk, sedmična zarada 317.000 funti, godišnja 16,5 miliona funti. 2. je Gareth Bale, igra za Real Madrid, sedmična zarada 346.000 funti, a godišnja 18 miliona funti. Prvo mesto dele Barcelonin Leo Messi i Madridov Cristiano Ronaldo. Obojica sedmično zarade 365.000 funti, a godišnje 19 miliona funti. I to bi bilo to što se tiče 10 najplaćenijih fudbalera trenutno na svetu. Ako vam se svidao klip, ostavite obavezno like i subscribe da me podržite u radu. Tako da, to bi bilo to i vidimo se u nekom narednom klipu. Pozdrav!